نیوای اتمسفیری Jedna od činjenica pomenutih u ajetima Kur'ana jeste da je nebo sačinjeno od 7 pojasa. On je taj koji vam je sve na zemlji stvorio, zatim je nebo zaposjeo i kao 7 nebesa uredio. On je znalac svake stvari. Potom je nebo zaposjeo, a ono maglina bilo, pa ih je kao 7 nebesa za 2 dana stvorio i svakom nebu njegov polog objavio. Riječ nebesa koja se pojavljuju u mnogim ajetima u Kur'anu upotrebljava se da opiše zemljino nebo kao i cijeli kosmos. Sljedeći ovu analogiju dolazimo do zaključka da je nebo, to jest atmosfera, sastavljena od 7 pojasa. Doista je danas dobro poznato da se zemljina atmosfera sastoji od različitih pojasa koji naliježu jedan na drugog. Ona sadrži 7 pojasa, tačno onoliko koliko je rečeno u Kur'anu, u naučnim krugovima ova se pojava objašnjava na sljedeći način. Naučnici su otkrili da se atmosfera sastoji od nekoliko pojasa. Pojasi se razlikuju po fizičkim svojstvima kao što su pritisak i vrste gasova. Pojas atmosfere najbliži Zemlji naziva se troposfera. Sadrži 90% cjelokupne mase atmosfere. Pojas iznad troposfere naziva se stratosfera. Ozonski omotač je dio stratosfere koji apsorbuje ultravioletne zrake. Pojas iznad stratosfere naziva se mezosfera. Termosfera leži iznad mezosfere. Ionizirana forma gasova, omotač u sklopu termosfere je ionosfera. Posljednji omotač zemljine atmosfere se proteže od oko 480 km do oko 960 km. Ovaj dio se zove egzosfera. Ako saberemo broj omotača, vidjet ćemo da atmosfera sadrži tačno 7 omotača, baš kao što je rečeno u ajetu. Veliko je čudo da su ove činjenice koje je nemoguće otkriti bez analogije 20. stoljeća bile jasno rečene u Kur'anu 1400 godina prije.